Došlo je u hadisu kod Muslima od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tajalu buyutakum makabir, fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti tuqra'u fihi suratul Bekar." Nemojte, kaže, od vaših domova, od vaših kuća praviti kaburove. Šejtan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Al-Bekare. Pa učenje sure Al-Bekare znači je put da se šejtanu, znači, spriječi to njegovo djelovanje u toj jeli kući. I došlo je u hadisu kod Tirmizije i kod imama Ahmeda ibn Hibana sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Numana ibn Bešira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Allah je zapisao knjigu prije nego što je stvorio nebesa i zemlju na 2000 godina. I u toj knjizi je objavio ili spustio dva zadnja ajeta iz sure Al-Bekare. Amen ar-Rasul, pa nadalje. Neće ih, kaže, čovjek učiti tri dana u svojoj kući, pa da se šeitan približi toj kući." Učenje, znači, zadnje ajeta iz sure šta? Al-Bekare. Učenje zadnje ajeta iz sure Al-Bekare. Naravno, ovdje se spominje 2000 godina. Mi znamo da je u hadisu došlo da je Allah zapisao tako odredbe robova 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje. Nema tu razilaženja u smislu kontradiktornosti među ovim hadisima, jer postoji mogućnost da je pisanje to bilo u različitim vremenima, pa da je ovo zapisano 2000 godina prije stvaranja nebesa jeli, i zemlje. Pa je ovdje došlo, znači, posebno učenje šta? Zadnja dva ajeta.